Ili ništa. Pružite ruke, zapečate. Treba i da pola odavde. Sad. Dobar dan, moje ime je Mateo Zarević. Upravo se nalazim na sajmu nauke. Učenici osnovne škole Dragan Šalupović Španac. Sada ćemo razgovarati s jednim gospodinom koji ima svoj eksperiment. Možete li da nam pojasnite o čemu se radi? Ovdje su predstavljeni motori sa unutrašnjim sagorevanjem, odnosno motori koje koristimo u automobilima za pokretanje automobila. Dakle, ovdje imamo motore sa unutrašnjim sagorevanjem, to su benzinski dvotaktni motor, benzinski četvorotaktni i dizel motor. Također imamo i prikaz parne mašine kao prvog takvog motora koja više nije u upotrebi. I na kraju imamo prikaz mlazne turbine koja se koristi kod aviona. U suštini to je također jedan motor sa unutrašnjim sagorevanjem, ali koji posjeduje ove propelere kroz koji prolazi vazduh. Ovdje se dešavaju reakcije kao u ovim motorima i one omogućavaju da avion savlada silu potiska i da poleti. Hvala. Ako niko treba da se od ove mašine dođe do ovoga. Sastavi. Sastavi koliko je potrebno. Kako misliš koliko je potrebno? Koliko ljudima trebalo vremena da od ove mašine naproti? Pa, parna mašina je nastala krajem 18. i početkom 19. veka. To su prvi principi rada parne mašine, James Watt koji je napravio i ostali naučnici u eri modernizacije, industrializacije u Americi i Velikoj Britaniji. Dakle, to je negdje 1780. godine. Tada je nastala parna mašina. Motore sa unutrašnjim sagorevanjem dobijamo negdje kasnije, krajem 19. i početkom 20. veka, a mlazne turbine u 20. veku sa razvojem aviotehnike i razvojem i ekspanzijom avionske industrije. Tako da danas imamo, naravno, daleko usavršene sve ove motore. Ovo su samo pojednostavljene varijante svih. Hvala. Školski sport Mateo Zarević.